Raznobojne kante i reciklažna zvona već su svakodnevica građanima Pirotskog okruga, i to građanima svih generacija. Gde se otpad odvozi posle odvajanja u domaćinstvu ili školi i kako se tretira i razvrstava? Kako to izgleda na liniji za sekundarnu separaciju otpada na Pirotskoj deponiji, videla su i deca iz okruga. Video sam razna postrojenja za recikliranje plastike i ostalih materijala koji ugrožavaju našu prirodnu sredinu. Ili ti recikliraš? Recikliram. Reciklaža je obnavljanje materijala u nove gotove proizvode. Recikliramo, dobili smo i nove kante i pa mislim da je već bolje. Ako ne recikliramo, i nama to utiče na naš razvoj, na naše odrastanje. Ako recikliramo, odrastanje i razvoj naš bit će nam uvijek bolje. Da bude bolje, doprinosi i projekat Odvajamo, a da se na tom putu ide na bolje pokazuju rezultati predstavljeni i u sklopu Evropske zelene nedelje Evropske unije. Projekat Odvajamo sa lokalnim samoupravama, Kraljevinom Švedske i Ministarstvom zaštite životne sredine upravo realizuje Evropska unija, koja je po upravljanju otpadom lider u svetu. Rezultati pokazuju da Pirot je lider broj 1 u sprovođenju projekta primarne selekcije na teritoriji Republike Srbije. A tako da mislim da su naši sugrađani odlično prihvatili plave kante, a to upravo govore podaci koliko se tog otpada sada prikuplja, odvaja. Podaci svedoče o 800 tona otpada isporučenih reciklažnoj industriji prošle godine, u prvih pet meseci ove 360 tona. Sve to reciklirali su građani Pirotskog okruga u skladu sa sloganom da brzo i lako sad odvaja svako. Nadamo se da je u saradnji, edukacija građanstva se vrši svakog, bukvalno svakog dana. Proširit će se projekat i na sakupljanje zelenog otpada, upravljanje i tom vrstom otpada na pravi način. Ja se iskreno nadam da ćemo zajedničkim snagama ispuniti zacrtane ciljeve, da ćemo do kraja ove godine imati tih nekih 10% odvojenog otpada, da do kraja 2024. godine imamo i da stignemo taj zacrtani cilj koji je definisan u projektu, a to je nekih 15%. Krajnji cilj je da se u budućnosti polovina prikupljenog otpada na deponiji reciklira, a druga polovina odlaže na ćeliju deponije. Tome će doprineti i izgradnja kompostane. Ostvareni rezultati podstrek su za proširenje područja sa kojih se otpad dovozi na Pirotsku deponiju, uskoro i sa teritorije Knjaževca. Tako da i Knjaževac na neki način pokušamo da uključimo. Cilj je da to što mi radimo u Pirotu proširimo van Pirotskog okruga i da kažemo obuhvatimo ceo deo ili veći deo jugoistočne i istočne Srbije. Kompleks regionalne deponije Pirot ogledalo je saradnje i zajedničkih ulaganja lokalnog i državnog nivoa i Evropske unije. Počeo od 2006. godine deo Evropske unije i deo projekata koje finansira Evropska unija, jer sve ovo što vidite ovde i što ćete da vidite je nešto što je zajedničkim sredstvima i Ministarstva životne sredine i grada Pirota i posebno Evropske unije izgrađeno. Naredni korak koji najavljuju u procesu tretiranja otpada su kontejneri za recikliranje tekstila. Takvih, na primer, već ima u susednoj Bugarskoj.